Do kraja januara trebalo bi da bude doneta nacionalna strategija zapošljavanja za period od 2021. do 2026. godine, nakon čega će biti doneti i akcioni plan zapošljavanja. Programi i mere aktivne politike zapošljavanja u ovoj godini trebalo bi da budu objavljeni u martu. I u ovoj godini Nacionalna služba za zapošljavanje filijala u Pirotu planira da zajedno sa lokalnom samoupravom raspiše programe aktivne politike zapošljavanja, jer se to prema rečima direktora filijale Dragana Jenačkovića pokazalo kao dobra praksa. U prilog tome idu i podaci iz prošle godine. Tokom 2020. godine odvojili su 14 miliona dinara za programe javnih radova i stručnu praksu, gde smo mi bili tehnička podrška, a takođe su odvojili 4 miliona za samozapošljavanje gde smo išli u sufinansiranje, pa je iz budžeta dodatno odobreno 3 miliona i 200 hiljada dinara. I mali biznis su 29 nezapošljena lica pokrenula zahvaljujući tim sredstvima. Sve skupa, grad Pirot je sa ovim novcem obuhvatio negde oko 110 lica. Kako je dodao Jenačković, sredstvima nacionalne službe i lokalnim samoupravama na teritoriji okruga ukupno izdvojeno oko 130 miliona dinara, a angažovano oko 600 lica. I u ovoj godini filijala u Pirotu radiće na unapređenju kvaliteta usluga i na socijalnom partnerstvu sa lokalnim samoupravama. To nam je prioritet, naravno, i da kada budemo potpisali sporazum o učinku, koji će slediti nakon nacionalnog akcionog plana, i kada budu donešeni lokalni akcioni planovi, da to praktično, brzo i efikasno sprovodimo tokom godine. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje trenutno je oko 9500 nezaposlenih na teritoriji celog Pirotskog okruga. Od tog broja čak 35% čini nekvalifikovana radna snaga.